Dobro mi došli, dragi prijatelji. Potrudit ću se da vam malo približim Lipsku pećinu, jedan potpuno drugi svijet koji je bio prije 6 miliona godina. Ovdje je ulaz i mali vozić koji vas sačeka, dobijete lijepo ulaznicu, ulazite u 6 miliona istorije. Lipska pećina je dobila naziv po selu Lipe, a selo je dobilo naziv po šumama lipa koje su tu rasle u okolini. Ne možete da idete sami, morate da idete sa vozićem i vožnja traje 7 do 8 minuta. Koliko je stara Lipska pećina, evo vidite ovdje, znači pre 32.000 godina u odnosu na Stonehenge koji je prije 5.000 godina ili piramide prije 4.500 godina i krivi toranj u Pizi 852 godine. Zaista jedna duga istorija, a starost tih stalagmita u pećini je približno utvrđena nelaboratorijskom metodom. Idemo dalje. Kako je otkrivena još u 18. vijeku, jer je pas upao u taj, vidjet ćete, pokazat ću vam taj prvi ulaz koji se zove Ijamski. Upao je, a izašao na potpuno drugo mjesto. Tako su meštani otkrili da postoji neka pećina gdje može da se uđe. Oni su proširili ulaz i koristili su ga jer je u pećini uvijek bilo vode, tako da im je to koristilo kao neki prirodan izvor. Ili su skladištili nešto od svojih stvari koje su imali da bi održali od svojih proizvoda, s obzirom na stalnu godišnju temperaturu od 8 do 12 stepeni. Interesantno je, znači ne možete sami da ulazite, vodi vas vodič, on vas sačeka na ulazu i vodi grupu, tura traje 60 minuta. Ovo je glavni veštački ili turistički ulaz, a ovo je prolaz rijeke Cetine, po kojoj i Cetinje dobilo ime. Ovo je taj interesantni prvi ulaz gdje je upao pas. On se koristi za ulaz za avanturiste. Spuštaju se konopima. O ovom ulazu koji se zove Ikona, to ću vam reći kasnije. Meštani kako su ulazili, oni su davali različite nazive ovim ukrasima, tako da ću vam za neke reći koje sam upamtila, koje znam. Ovo su stalaktiti, ukrasi koji vise sa stropova, a stalagmiti leže na dnu i oni nastaju ako se sa stalaktita spušta tečnost, odnosno voda koja sadrži minerale. Ti se minerali sakupljaju na površini stalagmita i oni nastaju onda polako rastu. Da bi porastao za 1 mm treba da prođe najmanje 1000 godina. Ovo smo sad bili u Njegoševoj dvorani koja se znači nalazi tačno 80 metara ispod površine zemlje. Ovo je totem, najveći taj stalagmit u pećini. Ovo su špagete, tanki stalaktiti, a njihova boja, vidjeli ste da imaju i crne i bijele i neke sivkaste, njihova boja zavisi od voda koje teku i slivaju se. Ovo je veštački napravljen bazen jer tu stalno ide vodopad. Kokice su stalaktiti u nastajanju. Jako je hladno, rekla sam 8 do 12 stepeni. Ovo je interesantno, taj stalagmit, čovek koji ih čeka. Stalno su tu prolazi za vodu. Cetina, znači za jedno par miliona godina će se spojiti u stalagnat. Stalaktit, evo stalagnat, stalaktit i stalagmit kad se sretnu posle nekoliko miliona godina, onda nastaje
stalagnat. Bijeli stalagmiti su nastali od čiste vode. Ovdje je interesantno da je jedan oboren stalaktit i on se vremenom spojio i napravio kao neku figuru sa ostatkom. Ovo je taj specijalni grad, zaista se nekim kao građevinama u toj pećini, galeriji, vrlo interesantno. Evo još malo kokica, znači stalaktiti u nastajanju. Ovo se zove slanina, pardon. A ovo su prolazi za vodu, kad voda kišnica prolazi kroz te pukotine i stalno puni pećinu. Ovo je srce pećine, interesantno, zaista jedno veliko, ogromno srce. Ovo je stalni izvor vode koji pada u to udubljenje, ovo su gusle, a ovi mali prstenčići se zovu, nastaju kada ta voda koja pravi to jezerce i ti talasi, oni prelivaju preko ivica i tako ga oblikuju. Voda je čudo. Mi smo obišli samo 300 metara od ukupno 2400 metara. Ako nemaš jaknu, nemoj da ulaziš. Sad ću vam reći o trećem ulazu, koji se nazivaju još i kao medveđi, zato što su tu našli fosilne ostatke medveda. Navodno da su medvedi imali svoj ulaz za zimski san. A tu je inače i Cetina na svom izlazu bila, pošto je onirala na početku i prolazila je milionima godina, stvarala te galerije i dvorane i izlazila je na tom trećem izlazu koje se zove Ikona. A tu je fosilizovano je od ostataka, tako da se tačno ne zna šta je na kraju tog kanala. Inače, Lipsku pećinu, ona je počela svoje formiranje još tokom Pliocena, 5,3, odnosno do 2,6 miliona godina prije nove ere. Homo sapiens tad još uvek nije ni postojao. Voda je milionima godina oblikovala te galerije i hodnike, a Cetina je mijenjala svoje mjesto isticanjem. U posljednjoj svojoj fazi podzemni tok je isticao kroz kanal koji se vidi na početku. Proces se nastavlja i dalje. Hvala vam što ste bili sa mnom, pa se vidimo u drugom videu.